O akciji Zavrni rukave koja se održava 12. put za redom. Reč je o akciji koja se realizuje na nivou države. Predviđeno je da traje 2 sata, to jest 29. septembra od 10 do 12 sati. Akcija se realizuje sa volonterima uz pomoć javnog komunalnog preduzeća. Šetalište oko kompenzacionog jezera sam izabrala za lokaciju zato što tamo ima dosta bačenog otpada, a s obzirom na to da je u toku uređenje šetačke staze sa sadnjom drvoreda pored, mislim, bilo bi lepo da taj deo grada uredimo da bude lep za ljude koji tamo provode svoje vreme.